U narednom periodu očekuje se hladnije vreme sa maksimalnim temperaturama od 12 do 18 stepeni. Kiša se u subotu očekuje u većini krajeva, na zapadu i jugozapadu Srbije, sa količinom ponegde i preko 20 mm za 24 sata. Suvo će se zadržati samo na jugoistoku. U nedelju i ponedeljak padavine će biti znatno slabijeg i lokalnog karaktera. Utorak i sredu, nakon jutarnje magle i niske oblačnosti, u toku dana pretežno sunčano, a novo naoblačenje očekuje se krajem perioda. Direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda Jugoslav Nikolić najavio je toplo vreme u novembru i u tromesečnoj prognozi. Od 6. do 10. novembra temperature će biti u intervalu od 14 do 19 stepeni. Padavine će u toku perioda biti učestalije u regionu Jadrana i Zapadnog Balkana, dok se u Srbiji tek ponegde očekuje kratkotrajna kiša uz košavu koja će u Vojvodini, po Dunavlju i po Moravlju duvati od 4. do 6. novembra. Jutarnji mraz se u prvoj dekadi novembra ne očekuje, kao ni sneg na planinama, dok će u drugoj i trećoj dekadi biti od 2 do 8 mraznih dana u nižim predelima, kaže Nikolić. On dodaje da se u Srbiji očekuje topao novembar sa srednjom temperaturom vazduha do 1 stepena iznad višegodišnjeg proseka. Srednja novembarska temperatura imaće vrednosti u intervalu od 6 do 8 stepeni, a u planinskim predelima od 3 do 6 stepeni. Prognozira se da će srednja maksimalna temperatura vazduha za novembar biti od 11 do 14 stepeni u nižim predelima, a u planinskim predelima od 6 do 10, dok će srednja minimalna temperatura vazduha biti u intervalu od 2 do 5 stepeni, a na planinama od 0 do 2 stepena, objašnjava direktor Republičkog hidrometeorološkog zavoda i dodaje da se u drugoj i trećoj dekadi meseca prognozira od 2 u Somboru i Kikindi do 8 u Kragujevcu i Nišu mraznih dana u nižim predelima sa minimalnom dnevnom temperaturom vazduha od 0 stepeni, a na planinama od 10 na Crnom vrhu do 13 na Kopaoniku i Zlatiboru mraznih dana. Tokom novembra se prognozira količina padavina u domenu višegodišnjeg proseka u većem delu zemlje, dok se na jugozapadu Srbije očekuje deficit padavina. Prognozira se da će novembarska količina padavina u nižim predelima biti od 50 do 70 mm, a na planinama od 60 do 90 mm. Prema prognozi meteorologa Ivana Ristića, u drugoj polovini meseca usledit će promena vremena. Talasi vlažnog i sve hladnijeg vazduha uslovit će prolazna na oblačenja i postepeni pad temperature sa kišom u nizinama i snegom na planinama. U trećoj dekadi meseca pad temperature i sneg. Ristić prognozira jače zahlađenje u posljednjim danima novembra, koje će doneti i pojavu prvog snega u nižim predelima. Tokom treće dekade jutarnje temperature bit će od 0 do 5 stepeni, a najviše dnevne od 5 do 10 stepeni. Jače zahlađenje krajem treće dekade, tačnije oko 26. novembra, kada se očekuje pojava snega i u nižim predelima, kaže meteorolog Ivan Ristić.